Svi putni pravci na području Sarajevsko-Romanijske regije su prohodni, očišćeni i posuti abrazivnim materijalom. Na pojedinim planinskim prevojima ima ugaženog snega i leda, a vozači su do sada najveće probleme imali na deonici puta Pale Jahorina. Zbog obilnih snježnih padavina najviše problema u toku ove sezone bilo je na putnom pravcu Pale Jahorina, a dolazilo je i do saobraćajnih zastoja. Za održavanje te dionice puta zaduženo je preduzeće Romanija putevi, iz kojeg uvjeravaju da se svi putevi na području Sarajevsko-Romanijske regije redovno čiste, te da je put prema Jahorini uvijek bio prohodan. Prohodnost prema Jahorini je postojala uvijek, znači uvijek, i to poručujem ja tim izletnicima, odnosno tim onim koji putuju prema Jahorini, da se ne skiraju, znači prohodnost na planinu će uvijek biti, a čišćenje, pošto nama pripada i čišćenje parking mjesta, odnosno gori, ono će uvijek nešto malo kasniti jer prioritet dajemo prohodnosti da se dođe na planinu. Upravo to kašnjenje u čišćenju parking mjesta izazvalo je ljutnju posjetilaca koji su se u prethodnom periodu žalili upravi Olimpijskog centra Jahorina. Direktor centra Dejan Ljevnajić objašnjava da je za održavanje puteva zaduženo preduzeće Romanija putevi s kojim imaju potpisan sporazum o saradnji, ali... Uz jednog zaposlenog Romanija puteva ide 5 naših zaposlenih i govorimo kako treba da se očisti i pored svega toga opet je eto nastane problem. Po meni nije normalno da nas sneg iznenadi u decembru. Mislim, logično je da će pasti sneg u decembru i bilo bi dobro da se bolje čisti, jer sve ovo što smo uradili unazad pada u vodu zato što gost ode nezadovoljan. Nama je cilj da skijaši odu zadovoljni i evo ogromno izvinjenje skijašima zbog toga. Za razliku od dionice Pale Jahorina, saobraćajnice na području gradskog dijela Pala su očišćene i za sada nije bilo većih problema, kažu nadležni. Pitali smo Paljane da li su zadovoljni zimskim održavanjem puteva. Ma super, super. Ja sam više pješak, ali u principu jeste, počitao noć. Službe rade, trotoari su očišćeni. Mislim da je dosta dobro to urađeno i svaka čast komunalcima što tako radi, odgovorno svoj posao. Za održavanje centra i šireg dijela Pala zaduženo je lokalno komunalno preduzeće iz kojeg poručuju da su ekipe 24 časa na terenu, te da svake zime spremno dočekuju snježne padavine. Imamo dobru mehanizaciju, otprilike je dovoljno ono za što nam treba. Svake godine kupujemo neke nove mašine. Ove godine smo dobili novu mašinu ICB koja je izuzetno dobra za čišćenje snijeg. Prošle godine smo kupili novi traktor jedan, tako da ćemo svake godine se popravljati i bit ćemo svake godine sve bolji i bolji. Kao u Palama, slično stanje je i u ostalim opštinama grada Istočno Sarajevo. Putevi se redovno čiste, ali probleme pravi poledica i ugaženi snijeg kojeg uglavnom ima na pojedinim dijelovima trotoara. Za održavanje ruralnih dijelova opština zadužena su privatna preduzeća.